Gerzonja, Almedini people. Pobjeda, tičići. Dobra borbica. Šta kažeš, Pipo? Ne žališ Gerzonju ovih godina? Ne žalim, ide u vat. Sam borba. Fino je džemala bikova. Česti tamo Pipi na pobjedi. Komšijska borba. Sljedeći ispit, Pipo. Ušanca kod Perča. Ja. Ušanca kod Perča. Ja, sa Lovnom, isti, isti. A, vidio. Ja, isti, isti, sa Bojačem. Uvijek, malo rodio. Gerzonja. Dobro su ponosali. Fina borbica, fina. Dobro, sad nema, sad je. Borbica fina, nema, šta? Neke sretno, Pipo, dalje. Ovako njemu i treba ostrijeg vola. Ostrijeg vola treba, da.